Promenljivo oblačno danas sa kišom u Novom Sadu. Jutarnja temperatura bila je 6 stepeni, najviša dnevna 17. Duva severozapadni slab vetar brzinom do 1 metra u sekundi. Vazdušni pritisak visok 1022 milibara. Sutra oblačno u našem gradu. Jutarnja temperatura biće 6 stepeni, maksimalna dnevna 14. Duvaće severni umereno jak vetar brzinom do 9 metara u sekundi. Vazdušni pritisak će biti visok 1020 milibara. U Novom Sadu narednih 5 dana promenljivo oblačno vreme. Jutarnje temperature kretaće se od 4 do 6 stepeni, a maksimalne dnevne od 12 u ponedeljak i utorak do 15, koliko će biti izmereno za vikend. Relativno povoljna biometeorološka situacija za većinu hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje osobama sa srčanim i respiratornim problemima. Kod osjetljivih osoba se mogu javiti glavobolja i poremećaj sna.